brušenje naše etike koja će odrediti naš karakter. Brušenje naše etike. Dakle, čovječe, musliman, vjerniče, ne možeš sebe smatrati vjernikom, obavljati ibadetske obaveze, a ne raditi lampa, ne raditi senzor, ne raditi antena za dobro i zlo. Ne raspoznaješ dobro i zlo. Nije te briga jesi na strani dobra i na strani zla. Tvoji namazi muslima, ako nemaš ovaj senzor, ne vrijede ništa. I pitaj se u koju grupu spadaš. Tvoji namazi i tvoj iman ne mogu biti mirni i dopustiti da ti se dopada kriminalac, narkodiler, lopov, prevarant, izdajnik. Ne može. Zapamti to. Tu je svrha našeg problema. Naravno, ovo izgleda samo kao da pričamo nama ovdje u Pazaru i Sandžaku. Ne! Ovo je problem globalne prirode. I nisu samo prazne naše džamije. Prazan je i Harem Kabe. I ni to nije slučajno. Ni to nije slučajno. Jer nikad više miliona hadžija. Nikada više nije bilo miliona mu'temira koji vrše umru. Milioni, milioni, rijeke, rijeke. Izvan hadža kao da je na hadžu. A potoci muslimanske krvi teku li teku, nevine, bez kazne i procesa. Milioni ljudi budu ubijeni. Više niko nije ni uznemiren. Ne samo bez, nego nisi ni uznemiren, to je jeftina krv. Ummete muslimana, ima vas 1.500.000.000, jel vas sramota? Pa taj život jednog nevinog čovjeka, djeteta, onog djeteta što ga izbacuje Egejsko more, oni hiljada što ih guta Sredozemno more, što pokušavaju da pobjegnu od dželata politike ili dželata siromaštva. Koga to više dodiruje? Pa kazali smo prošli puta da je dostojanstvo čovjeka skuplje od te Kabe koju hrlite. I mislite da to može da ostane? E pa vidite da ne može. Sve što se nakrivi mora da padne. I evo ga pada, ruši se. Resetuje se muslimani. Jel vas sramota što vas je 1.500.000.000? A da li vas neko za nešto pita? Ne, niko vas ne pita. Niko vas ne pita. Ego, od juče vam je vanredno stanje. 24 sata zabranjeno kretanje u Meki u Medini, a dozvoljeno u Džedi. Odgovor prepuštam vam. Zašto?